U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Visokoprečasni i dragi oci, draga braćo i sestre, Gospod Isus Hristos, koji se u večnosti od Oca rađa, u vremenu uzima telo od presvete Bogorodice i dolazi u ovaj svet da postane istiniti čovek kao i mi, Bogo čovek Isus Hristos, ne prestajući u isto vreme da bude Bog. I čitajući Sveto pismo, na mnogim mestima možemo zapaziti Gospoda koji pokazuje svoju čovečansku, ali i svoju božansku prirodu. I tako Gospod plače za Lazarom koji je umro, raduje se sa svojim apostolima, strahuje zbog svog raspeća kao čovek, ali u isto vreme čini čuda, vaskrsava mrtve, isteruje demone i čini sve ono što može da čini samo Bog. U isto vreme, dakle, i Bog i čovek, Bogo čovek, Gospod Isus Hristos. Pred nama je jedno evanđelje koje upravo i potvrđuje da je Gospod Bog, Sin Božji, Gospod Isus Hristos. I kaže evanđelje da je čovek neki po imenu Jair došao do Gospoda sa molbom da mu isceli njegovu 12-godišnju ćerku. A baš u tom momentu jedna žena koja je 12 godina bolovala od tečenja krvi, u masi naroda gura se, ne bi li se dotakla Gospoda, jer je znala da je dovoljno da Gospoda dodirne, da će njena bolest stati i prestati. I eto, braćo i sestre, kakva je bila svest tih prvih hrišćana. Takav hrišćanski etos i mi negujemo i dan danas i znamo i hitamo ka svetinji, poklanjajući se svetimoštima, slaveći svetitelje koji su izobraženi na ikonama, jer znamo da je blagodat Božja u svetima i u svetinji i da ćemo dobiti isceljenje, kao i ova žena koja je dodirnuvši Hrista dobila isceljenje. I u tom momentu dolazi jedan od prijatelja Jairovih i kaže: nemoj mučiti Gospoda, tvoja ćerka je umrla. Međutim, Jair ne odustaje znajući da Bog može da mu pomogne. I Gospod mu govori: ne boj se, samo veruj i ozdravit će ćerka tvoja. I Gospod sa svojim apostolima dolazi u dom Jaira i tamo veoma dramatične scene, nešto nesvakidašnje se dogodilo, dete od 12 godina se upokojilo, i to kaže ovdje Sveto pismo, jedinica ćerka. I naravno kako tako i danas kada se desi takva tragedija, porodica ne može sama da nosi tu bol, nego dođu i srodnici i prijatelji, pa se okupe da pomognu, da izjave saučešće, da učestvuju u toj boli i da pomognu oko organizacije sahrane. I tako se tu skupilo jako puno ljudi kada Gospod dolazi, ulazi u tu odaju sobu gde leži upokojena devojčica i Gospod gleda to dete, gleda njene roditelje, gleda ove ljude koji su se sabrali i govori: zašto plačete? Devojčica nije umrla, nego spava. I zamislite sada scenu koja je nastala. Na ove Gospodnje reči narod se pobunio, rekavši: pa ko je taj Hristos? Ko je ovaj čovek? Zar smo mi ovdje ludi? Zar ne znamo da prepoznamo da li je devojčica budna, da li spava, da li je mrtva? Do te mere da su neki čak počeli da psuju. Međutim, Gospod se ne obazire na ovakvu scenu i ovakav događaj, nego gleda u devojčicu koju leži i govori joj: devojko, ustani.
i devojka ustaje iz mrtvih. Za nas ova priča ima itekako veliku važnost, jer i na mnogo drugih mjesta je Gospod činio ovakva i druga čuda. Vaskrsao je i sina jedne udovice koji je umro, i Lazara je vratio u život posle 4 dana. Međutim, ovdje evanđelist naglašava jedan poseban detalj, a to je da Gospod govori da devojčica spava. Sad, šta to znači? Vratimo se na početak i prisjetimo se da je Gospod i Bog i čovjek. I Gospod svojim božanskim očima ne može i nije mogao da prepozna devojčicu kao upokojenu, jer je Bog, Bog živih. I u Bogu su svi živi. Prema tome, iz tog razloga Gospod govori da devojčica spava, jer u Bogu nema mrtvih. Svi mi koji smo ovdje u Svetom hramu pričešćujemo se Gospodom, sjedinjujemo se sa njim. I kako možemo biti mrtvi ako je nešto toliko živo u nama? I to je suština ovoga evanđelja, da nas Gospod ne gleda kao mrtve, iako devojčica zaista jeste bila mrtva za nas ljude. Pa neka bi Gospod dao snage, vere i ljubavi, da se trudimo, braćo i sestre, da nas Gospod prepozna kao svoje. I u momentu našeg predstavljenja i prelaska iz ovog prolaznog života u večni život, da nas Gospod prepozna kao svoje i da nam kaže: ne spavate, niste umrli, sa mnom ste sada i uvek i u vekove vekova. Amin.